iznimno teški životni uvjeti migranata, ali isto tako i težak položaj lokalnog stanovništva, svjedoči o našoj nespremnosti da se suočimo sa migracijama. Potresni prizori koje vidimo i u Grčkoj, ali isto tako i duž jedine kopnene rute prema Europskoj uniji, nisu pitanje samo graničnih država članica, nego zaista cijele Europske unije. Hrvatska je svoje srce i solidarnost dokazala i 1990-ih zbrinuvši preko milijun izbjeglica i prognanika. Ali isto tako, nasuprot navodima o navodnom nehumanom postupanju prema migrantima, hrvatska policija i za vrijeme ove debate štiti europsku granicu i spašava migrante u život opasnim situacijama u koje ih dovodi trgovci i krijumčari ljudi. Ali isto tako, Hrvatska niti Europska unija ne smiju popustiti političkim pritiscima kojima smo svjedočili u ovoj debati, koji nastoje promijeniti politiku učinkovite zaštite granice od nezakonitih prelazika, jasno uz punu zaštitu ljudskog dostojanstva.